Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3. Vijesti dana. Da li povećanje akciza znači razvoj ili još jedan udar na džepove građana? SDS protiv povećanja. Stevandić optužio SDS da je izjednačio ISIL i Ravnogorski pokret. Dodik spriječiti prodaju zemljišta na granici Republike Srpske i Federacije BiH. U Čečevi kod Teslića održan prvi sajam domaćih proizvoda. Bombaški napad u Somaliji, 189 mrtvih. Vrijeme sutra sunčano i toplo. Skoro dvogodišnja saga oko povećanja akciza na naftu i naftne derivate stvorila je konfuziju u javnosti. Da li su akcize izgradnja i razvoj ili još jedan udar na džepove i onako siromašnih građana? Kako ocjenjuju analitičari, ekonomijom se ostvaruju politički ciljevi, a najplemenitiji bi trebalo da bude blagostanje ljudi. Krčevita borba za usvajanje zakona o akcizama koja predviđa poskupljenje goriva traje predugo, a nejasni signali i loši argumenti samo su stvorili konfuzije kod građana. Vam kažem, puno puta smo prevareni, puno puta smo izrađeni s te strane, tako da ne znam. Ako akcize prođu, što očekujete? Hoće li biti gradnje puteva? Da, mislim da hoće. Gradnju put vi se šalite. Ja mislim da ima već dovoljno akciza i da ih samo nisu transparentno utrošili. Zato ova povećanja ne dolazi u obzir. To će biti pljačka opet, ko što i do sad. Jesu akcize koje smo već do sad imali. Gradnja puteva, gradnja ulica, popravak starih ulica, autoputeva. Mislim da će se to više potrošiti na ovu administraciju, popunjavaju svoje budžete. Zagovornici usvajanja ovog zakona tvrde da će novac od akciza biti usmjeren za izgradnju puteva i autoputeva, dok iz suprotnog tabora tvrde da će usvajanje zakona dovesti do lančanih poskupljenja. Jasno je da je politika uplela prste u ekonomiju i da se riječ struke slabo čuje. Ili ako kažem ja, na primjer, čekajte, ste vi izračunali progresivnu i regresivnu stranu akciza da vi vidimo to šta dobijamo, šta gubimo, onda sam ocenjena kao protivnik puteva, ja neću da se izgrađuje država, ja neću da narod osiromaši, jer taj novi namet znači će skuplju investiciju, znači će pad kupovne moći. Ni struka nema tačne podatke o posljedicama uvođenja dodatnih akciza. Nikada niko nije izračunao šta će biti kada se uvedu akcize, kako će se to odraziti ne samo na entitetske i budžet BiH, nego na budžet građana Bosne i Hercegovine. Sve se više troši neproduktivno, ovo smanjuje, a onda se dođe pred građane i kaže, e pa sad mora još jedan namet ako hoćete puteve. Najskandaloznije u svemu tome je što nisu ni projekti gotovi za tako nešto. Hoće se akcize sad i odmah, a ni projekti gotovi nisu. Zašto nešto ne uskladimo? A kada se jezik politike prevede na jezik brojeva, jasno je da će građani stotine miliona izdvajati iz svog džepa. Potrošnja nafte na godišnjem nivou BiH iznosi oko milijuna tona godišnje, a uvođenjem novih nameta građani bi iz svojih džepova u državni budžet inkasirali 200 milijuna maraka, s tim da ne postoji garancija namjenskog trošenja tih sredstava. Od 2009. godine, kada su uvedene prve akcize na naftu i naftne derivate, prikupljeno je oko 8 milijardi maraka. Da su ta sredstva iskorištena za izgradnju puteva, BiH bi prema riječima analitičara imala kosmodrom. Očigledno je da su utrošena daleko od očiju javnosti. Što se nas tiče, mi možemo svaki dan javnosti predočiti koliko smo dobili i koliko smo potrošili, mjesečne izvještaje, godišnje izvještaje. Možemo, dakle, kod nas ne može biti transparentnije nego što je. Zašto? Zato što ta sredstva ne idu u budžet, nego sa podračuna Uprave za indirektno oporezivanje dolaze nama. A u borbu BiH politike i ekonomije uplela se i međunarodna zajednica. Ekonomisti smatraju da je skandalozno takvo lobiranje, pa čak i slanje poruka ucjenjivačkog karaktera kako bi se akcize konačno usvojile. Neopravdani su i neobjektivni svi pokazatelji za povećanjem akciza koje vlast u Republici Srpskoj promoviše, jer sa postojećim zakonskim rješenjima ta sredstva se ne troše namjenski, već se tako samo spasava likvidnost budžeta i krpljenje budžetskih deficita, smatra član glavnog odbora SDS-a Zoran Latinović. Po osnovu 1.500.000.000 maraka akciza za izgradnju autoputeva u Republici Srpskoj, nijedan fening nije utrošen za ove namjene.
Izgradnja autoputeva u Srpskoj isključivo je realizovana kreditnim zaduženjima kod stranih banaka, prije svega Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj u iznosu od preko 800 miliona maraka. Ako na to dodamo 400 miliona maraka po osnovu putarina, dolazimo do cifre od oko 1,3 milijarde maraka za izgradnju autoputeva, kaže član glavnog odbora SDS-a Zoran Latinović. Zato nema opravdanja za povećanje akciza, smatra Latinović. Kada Demokratska stranka insistira da se i u sadašnjim zakonskim rješenjima decidno preformuliše način naplate, raspodjele i evidencije akciza na način kako je to urađeno i sa 10 feninga po osnovu naknade za izgradnju autoputeva. Na način da se ta sredstva posebno izdvoje na podračune i da se stvori prilika da se obezbedi i namjensko korištenje. Svaka priča o povećanju akciza koja će ugroziti i onako loš životni standard stanovništva je neprihvatljiva, kaže Latinović, a gradnjom autoputeva kako se to sada radi neće biti novih zapošljavanja, već će se samo ugroziti realni sektor, smanjenje konkurentnosti, pa čak i zazvati pad zaposlenosti. A prosječna cijena po kilometru autoputa od preko 16 miliona maraka je za 5% skuplja nego u Federaciji BiH. Postavljamo pitanje da li je bilo zahtjevnije i skuplje praviti autoputeve obodima Lijevča polja na relaciji Banja Luka Gradiška i prema Prinjavoru u odnosu na zahtjevnost terena od Sarajeva prema Zenici ili pogotovo od Sarajeva prema Tarčinu. Očigledno ovim kalkulacijama nešto ne štima. Sve navedeno, kaže Latinović, upućuje na zaključak da sadašnja vlada nema odgovor na izraženi deficit na zaduženost, pa sa pričom o povećanju akciza na skriven način pokušava povećati prihode. A iz seta zakona o akcizama trebalo bi izdvojiti zakon o osiguranju depozita te ga uputiti samostalno u parlamentarnu proceduru, smatraju pojedini poslanici. Novi zakon bi dodatno zaštitio privrednike i štediše jer bi sve banke u BiH morale osigurati svoje depozite. Jedna od najinteresantnijih zakonskih novina je da banke više neće moći višak novca slati u svoje centrale van Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini je 97% bankarskog sektora privatizovano. Na većina banaka u BiH viškove prosljeđuje bankama majkama u Austriji, Italiji i drugim zemljama. Njihov kapital se vrlo lako može prelijevati iz Bosne i Hercegovine u matične zemlje, a ovim zakonom o depozitima bi to ograničili na neki način, sve depozite u državi bi ostali ovdje. Zakon o osiguranju depozita u bankama u Bosni i Hercegovini jedan je od 5 zakona u setu zakona o akcizama koji bi se uskoro trebao naći pred poslanicima predstavničkog doma. Zakonodavac, savjet ministara BiH, tvrdi da je ovaj zakon bitna mjera koja će u budućnosti ublažiti potrese u bankarskom sektoru. Ministri i članovi vijeća ministara su dali svoje sugestije za koje očekujemo da će zajedno sa mišljenjem Ureda za zakonodavstvo biti prihvaćene i da će zakon na Narodnoj sjednici vijeća ministara biti usvojen i proslijeđen u dalju parlamentarnu proceduru. Ipak pojedini poslanici smatraju da bi se ovaj zakon trebao izdvojiti kao zaseban iz seta o akcizama. Mislim da bi taj zakon, po meni je jako važan, mislim da bi taj zakon trebao biti izuzet od ovog seta zakona i on bi trebao da ide samo u proceduru. Dobro, što se tiče osiguranja depozita i prošli put, ja kao poslanik i ovo moja grupa ili klub, nezavisni blok, dali smo podršku tom zakonu i on za nas u tom momentu nije bio sporan. U cilju očuvanja financijske stabilnosti novim zakonima o bankama bit će osnovan fond za osiguranje depozita. Inače, dosadašnji zakon nije predviđao obavezno osiguranje depozita, a novim zakonskim rješenjima se to i predviđa, što će biti dodatna zaštita za privrednike i štediše. Benefite, takve jedne agencije je osjetila Bobar banka i banke Srpske, gdje smo vidjeli da je preko 60 miliona tih sredstava isplatila agencija za depozite, bez ikakvih problema. Ipak poslanici iz Republike Srpske tvrde da se radi o klasičnom prenosu nadležnosti te da neće prihvatiti nova zakonska rješenja jer se entitetskim agencijama onemogućava pravo glasa. SDS je izjednačavanjem Islamske države i Ravnogorskog pokreta u izvještaju Ministarstva bezbjednosti potvrdio poltronstvo Bakiru Izetbegoviću i SDA. Rekao je ovo Nenad Stevandić, predsjednik Ujedinjene Srpske. Ravnogorski pokret se u sastavu Vojske Republike Srpske bori u otadžbinskom ratu, a prethodnici ISIL-a su odsjecali srpske glave i to se nikako ne smije izjednačavati, smatra Stevandić.
Savez za promjene se jučerašnjim ponašanjem, odnosno nedolaskom na sastanak u Palatu Republike povodom presude Naseru Oriću, direktno stavio u funkciju SDA i Bakira Izetbegovića koji se zalaže za ukidanje Republike Srpske, smatra Nenad Stevandić. Potvrda za to je, kaže, izvještaj Ministarstva za bezbjednost koji je izjednačio ISIL i Ravnogorski pokret. Današnje stavljanje u isti koš njih i ISIL-a je najveća sramota koju je SDS od svog osnivanja uradio. Jer su ti ljudi se borili i za interese SDS-a. Prema tome, ovo je tipično ostvarivanje bošnjačkih interesa protiv Republike Srpske i podilaženje ostvarivanje programa SDA. I to je ono što je najžalosnije u današnjem političkom trenutku. Djelovanje opozicije posljedica saznanja da će biti izbrisani sa političkog neba nakon izbora, kaže Stevandić, koji smatra da se Savez za promjene treba izviniti udruženjima iz otadžbinskog rata čiji su predstavnici juče bili kod predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, te da će se čekati još 10 dana na konačan stav Saveza za promjene o referendumu o sudu i tužilaštvu BiH. Ukoliko su za referendum i ukoliko su spremni da grade političko jedinstvo u Republici Srpskoj, a ne političko jedinstvo sa SDA u Savjetu ministara, referendum će biti održan, a njima će biti ponuđeno da delegiraju i oni svoje članove u referendumsku komisiju, da je promijenimo u zajednicu. Ukoliko nema toga konsenzusa, mislim da nije realno da referendum bude izvor novih podjela i sukoba i da je racionalno da on bude ne ukinut, nego odložen. Na ovo iz SDS-a poručuju da Milorad Dodik treba da da ostavku na sve funkcije i da bude predsjednik svih građana Republike Srpske, a ne glasnogovornik Narodne skupštine koja treba da sprovede usvojene odluke. A jedini rok je onaj od 50 dana da se referendum sprovede. I u svakom slučaju očekujemo da će se referendum raspisati. Ja ću prvi, predsjednik Govedarica, pa svi drugi funkcioneri, članovi simpatizeri Srpske demokratske stranke, kada se zakaže referendum, biti među prvim građanima koji će izaći na biračka mjesta i podržati referendum. Podsjećamo na jučerašnji sastanak u Palatu Republike, a povodom oslobađajuće presude Naseru Oriću, nisu se odazvali predstavnici opozicionih stranaka, iako su bili pozvani. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas u Rogatici da nema ništa protiv zahtjeva opozicije u Srpskoj za sprovođenje referenduma o sudu i tužilaštvu BiH, ali im je poručio da zato treba da dođu u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Prema njegovim riječima, poslanici iz opozicije moraju da dođu u parlament i glasaju za referendum, a ako neće, onda će referendum biti odgođen. Predsjednik Republike Srpske izjavio je danas u Istočnom Starom gradu da će nadležne institucije Srpske, prije svega Republička uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove i pravobranilaštvo, razmotriti kako da se spriječi uzurpacija i prodaja zemlje na području te opštine koja se nalazi na granici sa Federacijom Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je predala za potrebe opštine jednu lokaciju na ovom području, ali je načelnik opštine Istočni Stari grad Bojo Gašanović iz SDS-a prodao to zemljište, kako sam čuo danas, svom stranačkom kolegi Darku Babalju, delegatu u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dodik je rekao da će tražiti odgovornost od onih koji su učestvovali u ovoj prodaji. Svaki investitor je dobro došao, to nije spor. Ne, nije to u pitanju. Ali ovdje se radi o specifičnom načinu na koji se to dešava, ta uzurpacija i prodaja. I to se pokriva jednom politikom koja u suštini je protiv ovih ljudi ovdje. Za načelnika opštine Istočni Stari grad Dodik je rekao da je riječ o čovjeku koji je zloupotrijebio i manipulisao jednim malim brojem ljudi radi prodaje zemlje. Sad sam čuo ovdje na sastanku da se ljudi ovdje iseljavaju. Naravno da sam pitao da se iseljavaju oni koji su glasali za njega da to radi. Imao sam priliku da to riješi. Radi se o jednom kauboju, jednom čovjeku koji je zloupotrebio ili manipulisao jedan mali broj ljudi. Sa druge strane, Gašanović tvrdi da je prodaja zemlje bila predviđena regulacionim planom, te da će zemljište biti prodavano i dalje u smjeru lokalnog razvoja. U nas postoji po regulacionom planu prodaja zemlje i mi ćemo i dalje da radimo regulacione planove i da planiramo naš razvoj. Ko je kom je prodao privatnu zemlju, ja ne bih u to ulazio. Vi morate da znate da opština Istočni Stari grad ima 10.500 hektara teritoriju, a od toga ima mnogo teritorije koja je bošnjačka zemlja, koja je srpska zemlja, a da vlasnici nisu ovdje i ljudi koji prodaju tu zemlju, ja ne mogu to uticati. Dodik, koji je i predsjednik SNSD-a, rekao je da je danas Istočni Stari grad posjetio na poziv opštinskog odbora SNSD-a, jer nikada nije dobio poziv lokalnih vlasti.
Predsjednik Srpske izrazio je spremnost da se odazove eventualnom pozivu lokalnih vlasti, ističući da bi im tom prilikom sve ovo rekao u lice. On je istakao da posljedice poteza lokalnih vlasti mogu biti opasne i po teritoriju i po narod, jer je riječ o području uz međuentitetsku granicu sa Federacijom Bosne i Hercegovine. Službenici Uprave za indirektno oporezivanje i granične policije BiH otkrili su juče 5 imigranata sakrivenih u kamionu na graničnom prelazu Deluša između BiH i Crne Gore, saopšteno iz Uprave za indirektno oporezivanje. Pošiljka u kojoj su bili sakriveni imigranti imala je krajnje odredište u Njemačkoj, a BiH trebalo je da bude samo tranzitna zemlja. Kasno sinoć petorice imigranata privedene su u prostorije granične policije u Trebinju, a prema prvim informacijama sa terena radi se o licima iz Libije i Maroka. Povodom analize stanja u oblasti zapošljavanja, direktor Zavoda za zapošljavanje Srpske Miroslav Vujičić održao je sastanak sa načelnicima opština sa područja filijale Istočno Sarajevo i predstavnicima Privredne komore regije Istočno Sarajevo. Na sastanku je bilo riječi o realizaciji projekata zapošljavanja u prošloj i ovoj godini i o budućoj saradnji sa lokalnim zajednicama, kako je to predviđeno ekonomskom politikom Republike Srpske i akcionim planom zapošljavanja. Direktor Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske Miroslav Vujičić naveo je podatak da je opšta stopa nezaposlenosti u Srpskoj i regiji Istočnog Sarajeva u ovoj godini smanjena za oko 10% u odnosu na prošlu godinu. Evo, generalno, kad je stanje nezaposlenosti na području naše regije Republike Srpske, ono je pozitivno u odnosu na prethodnu godinu. Nekih 10% je niža nezaposlenost u odnosu na prethodnu godinu. Dakle, pokazatelji su pozitivni. Na nivou regije Istočno Sarajevo prošle godine smo imali nekih 17.000 evidentiranih lica. Taj broj je sada značajno manji ako poredimo isti period prethodne godine. Direktor područne privredne komore Istočno Sarajevo Vinka Mičić rekla je da komora zastupa interese privrednih društava, kao i da zajedno sa Zavodom za zapošljavanje i lokalnim zajednicama radi na poboljšanju poslovnog ambijenta. Privredna komora redovno učestvuje u kreiranju upisne politike, tako da imamo što se tiče strane privrednika informacije koja su to zanimanja, koja nedostaju, gdje imamo viška, gdje imamo nekih zanimanja koja se traži. Kad je u pitanju visoka stručna sprema, to su uglavnom znači tehnička zanimanja kao što su elektroinženjer, mašinska, građevinski inženjer, uglavnom znači inženjer. A s druge strane, kada je u pitanju srednje obrazovanje, tu nekako najviše nam nedostaje zanatskih smjerova. A koga imamo viška? A viška imamo ekonomista, pravnika, znači društvene nauka. Načelnik opštine Pale Boško Jugović ističe da dobro uređene baze podataka mogu pomoći lokalnim zajednicama u kreiranju budžeta, posebno kada je riječ o sredstvima namijenjenim zapošljavanju. Ono što je najvažnije i što bih htio da ovaj sastanak da rezultira, a to je uređenje baze podataka, da se definitivno, a i to ide naprijed, da se ta baza podataka bude što konkretnija i što tačnija, tako da tačno znamo na početku svake godine šta nam je činiti. Pogotovo sad u toku su izrade budžeta i da znamo mi u opštinama kako taj budžet prilagoditi, tako da i ova sredstva koja se u opštini izdvajaju budu u koordinaciji sa sredstvima koja Zavod za zapošljavanje izdvaja. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske potpisat će i memorandum sa opštinama sa područja filijale Istočno Sarajevo, koje bi bile nosioci aktivnosti i nastupile prema međunarodnim agencijama kada je riječ o zapošljavanju. Povodom 15. oktobra, Međunarodnog dana žena na selu, danas je u Čečevi kod Teslića organizaciji žena SDS-a održan prvi sajam domaćih proizvoda. Organizatori sajma domaćih proizvoda održanog povodom Međunarodnog dana žena na selu ističu da manifestacija ima za cilj da skrene pažnju na značaj žene u društvu, posebno onih žena koje žive i privređuju u ruralnim sredinama. Kažu da je ovo prva godina manifestacije i sudeći po odzivu i učesnika i posjetilaca, moglo bi se reći da je ideja u potpunosti opravdala svoj smisao. Ženama na selu treba dati veliki značaj jer one najviše rade, a njihov rad se najmanje cijeni
Iz tog razloga smo danas ispred aktiva žena Srpske demokratske stranke odlučili obilježiti ovaj događaj, Međunarodni dan žena na selu, kako bi smo svi bili svjesni koliko je važan njihov značaj. Znamo da naša žena na selu je jedna kompletna univerzalna ličnost. Žene na selu nemaju godišnji odmor, nemaju državni praznik, nemaju slobodan dan, one su aktivne, što bi rekli mobilne, 365 dana u godini. I po nekim statističkim podacima kažu da žene učestvuju u pripremi proizvodnje hrane od 60% do 80%, a radna snaga u poljoprivredi po statistici žene čini oko 48%. Na ovom prvom sajmu domaćih proizvoda održanog u Čečavi učešće je uzelo 15 izlagača sa šireg područja Tesličke opštine. Na izložbenim štandovima mogla se uočiti široka paleta domaćih proizvoda u hrani i rukotvorinama. Pa zadovoljstvo mi je što po prvi put prisustujem ovdje. Kao što vidite, dosta naroda je posjetilo ovaj sajam s obzirom da je prvi put. I naravno, ja kao mlad čovjek ovdje u ovoj mjesnoj zajednici uvijek ću se truditi da pomognem koliko toliko da ova mjesna zajednica zaživi. Sajam je posjetio i načelnik opštine Mila Miličević, koji je ujedno i prvi čovjek Tesličkog SDS-a. Ovo je manifestacija koja je zaista sjajna, gdje su zaista vrijedne žene koje su nosioci i stubovi svake porodice, od uvijek bili i dan danas su, prikažu svoje i rukotvorine i domaće proizvode. I zaista je ovo jedan resurs koji ni opština Teslić, ni Republika Srpska, ni šire ne koriste u dovoljnoj mjeri. Ovo su ljudi koji su u svaki svoj proizvod uložili svoje vrijeme, svoju ljubav, svoju želju da prikažu ono što znaju i da sačuvaju tradiciju srpskog naroda ovdje u Tesliću. Svoj doprinos održavanju sajma domaćih proizvoda dali su i članovi Čečavskog kulturno-umjetničkog društva Dušan Stanković, koji su se predstavili spletom igara ovog kraja. Bezbjednosna situacija u Srbiji je u potpunosti stabilna. U potpunosti kontrolišemo svoju teritoriju, dešavanja na njoj. Građani mogu da budu mirni i sigurni dok imaju ovakvu vojsku. Poručio je ovo ministar odbrane u vladi Srbije Aleksandar Vulin na konferenciji za novinare na kojoj je predstavio rezultate rada ministarstva koje vodi u prvih 100 dana rada. Vulin je ovom prilikom najavio i povećanje plata pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije od 1. januara sljedeće godine. Pripadnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije od 1. januara naredne godine imaće plate veće nego ikada, izjavio je ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin. To je ilustrovao podatkom da je u oktobru 2014. godine prije smanjenja plata profesionalni vojnik imao platu 34.611 dinara, dok će od januara naredne godine nakon povećanja, ako ono bude linearno, primati 39.216 dinara. Naš glavni zadatak, naravno, jeste jačanje operativnih sposobnosti vojske, razvoj, modernizacija, ali i poboljšanje standarda svih pripadnika Ministarstva odbrane. Upravo zato hoću sada u ime svih pripadnika Vojske Srbije, svih pripadnika Ministarstva odbrane, da se zahvalim vrhovnom komandantu Vojske Srbije Aleksandru Vučiću na tome što će plate biti povećane za 10% uprkos brojnim otporima. Bezbjednosna situacija u Srbiji je u potpunosti stabilna. Kontrolišemo migrantsku krizu i njene posljedice i ne dozvoljavamo da se bilo kakva nestabilnost prelije na našu teritoriju, izjavio je ministar Vulin. U potpunosti kontrolišemo migrantsku krizu i njene posljedice. Ne dozvoljavamo da se bilo kakva nestabilnost politička ili bilo koja druga prelije na naš prostor. Građani Republike Srbije mogu da budu mirni i sigurni dok imaju ovakvu vojsku Srbije. On je rekao da je Ministarstvo odbrane povećalo naknade za rad na terenu, započelo projekat dugoročnog stambenog zbrinjavanja, kao i da je između ostalog uvedena solidarna pomoć za rođenje djeteta. Uveli smo i solidarnu pomoć u slučaju rođenja djeteta za profesionalna vojna lica, odnosno civilno lice, što do sada nije bio slučaj. Ona iznosi prosječnu neto zaradu, a po posljednjim podacima Statističkog zavoda to je 47.220 dinara. Dakle, svaki naš pripadnik koji obraduje svoju zemlju i svoju porodicu rođenjem deteta, po prvi put će dobiti i solidarnu pomoć. Vulin je najavio da će se u narednom periodu nastaviti sa nabavkom opreme i naoružanja, ali i uniformi i čizama za vojnike.
Narodna partija Austrije OVP pobjedila je na prijevremenim parlamentarnim izborima, pokazuju prvi rezultati sa birališta. Lider ove partije Sebastian Kurz bi na osnovu ishoda izbora mogao postati najmlađi kancelar u istoriji Austrije, ali sa 31 godinom i najmlađi šef vlade u svijetu. OVP je prema 42,4% prebrojenih biralašta osvojio 30,2% glasova, što je u odnosu na prošle izbore održane 2013. godine plus od 6,3%. Time je OVP nakon dugo godina ponovo dospjela na prvo mjesto političke scene Austrije. Na drugoj poziciji je slobodarska partija FPO Heinz Christiana Strachea, koja je osvojila 26,8% glasova. Tek na trećoj poziciji nalazi se socijaldemokratska partija kancelara Christiana Kerna, koja je osvojila 26,3%. Na ovim izborima u drugoj poziciji, ali i partijama koje će preći cenzus, odlučit će glasački listići predati putem pošte. A lokalni izbori u Makedoniji obilježili su incidenti. Na glasačkom mjestu u jednoj skopskoj osnovnoj školi potukla su se dvojica muškaraca, prenose mediji. Navodi se da se tuča desila u učionici kada su se ova dvojica u prolazu potkačila, nakon čega su počeli da razmjenjuju udarce, na što je reagovalo policijsko obezbeđenje. Izgrednici nisu privedeni, već su samo upisani u policijski zapisnik. Građani Makedonije biraju gradonačelnike i predsjednike u 80 gradova i opština i gradu Skoplju kao zasebno jedinici lokalne samouprave sa 10 gradskih opština. Ovo je inače prvi krug lokalnih izbora na kojima je pravo glasa imalo 1,8 miliona građana. Drugi krug lokalnih izbora zakazan je za 2 sedmice kasnije, tačnije 29. oktobra. U organizaciji judo kluba Rajko Kušić iz Pala u sportsko-poslovnom centru Peki održan je 23. memorialni judo turnir Rajko Kušić Kuša. Na turniru posvećenom legendarnom paljanskom judisti učestvovalo je 26 klubova i preko 260 takmičara iz zemalja regiona. Predsjednik judo kluba Rajko Kušić Njegoš Poljaković rekao je da je izuzetno ponosan i zadovoljan organizacijom ovogodišnjeg turnira, ali i odzivom takmičara, posebno gostiju iz Srbije i Crne Gore. Pa kao judo klub koji je ove godine domaćin i organizator, kao i prethodnih godina, sa ponosom ističemo da smo mi zaista Rajkovi nasljednici i nastrunjači. Ono zbog čega smo posebno ponosni, to je što ove godine imamo čast da ugostimo gospodina Slavka Obadova, majstora judoa 9. dan i jednog od najtrofejnijih judista bivše Jugoslavije. Drago nam je što je on, kao i još jedan broj trenera koji su svojevrsni Rajkovi, saborci sa Strunjače, došli sa svojim klubovima da na jedan sportski način odaju počast jednom velikom čovjeku iz sportske kakav je bio Rajko Kušić. Takmičari ističu da im je veliko zadovoljstvo svojim prisustvom uveličati memorialni judo turnir. Treniram u judo klub Solavija, imam 7 godina, osvojila sam 2 medalje, drugo mjesto i treće. A mi smo prvi put ovdje, znači do sad nismo dolazili na ovom turniru. Naravno smo zadovoljni, počevo od gostoprimstva, prije svega želim da se zahvalim domaćinima na svemu što su radili i zaista smo zadovoljni. Nadam se da ćemo oći odavde sa svim lijepim utiscima. Pale su imale čast da ugoste i legendarnog jugoslovenskog džudistu Slavka Obadova, velikog prijatelja Rajka Kušića. Obadov je trostruki učesnik olimpijskih igara i osvajač bronzane olimpijske medalje u Montrealu 1976. godine, kao i osvajač evropskog srebra na takmičenju održanom u Briselu 1979. godine. Prvo, hvala vam na pozivu što sam kao jedan od saboraca, jedan od drugova Rajka Kušića pozvan na ovu divnu sportsku manifestaciju za koju mogu da kažem sve najlepše. Mislim da je organizacija izuzetno dobra, da ima dosta veliki broj učesnika, mada ovog momenta u većini krajeva ima dosta takmičenja, ali uspjeli ste i pored svega toga da prikupite veći broj klubova, ne samo iz Republike Srpske, iz BH, već i ostalih Crne Gore, Srbije i tako dalje. Načelnik opštine Pale Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo organizacijom ovogodišnjeg memorijala i rekao da će opština Pale i u budućnosti podržavati turnir koji čuva uspomenu na Rajka Kušića.
Kako da ne, želio prvo da pohvalim organizator, znači judo klub Rajko Kušić i sve, da kažemo, koji su na bilo koji način učestvovali u organizaciji. Imamo 28 klubova, impozantan broj, sa 260 takmičara u tri kategorije. Poletarci, pioniri i kadeti, to je zaista impresivno. Sve pohvale organizatorima, opština Paleće i u budući podržavati i nadamo se da će ovaj turnir biti dio tradicije. Iako je kratko živio, Kušić je ostavio neizbrisiv trag u judo sportu, a mnogi njegovi poznanici ističu da je bio i rijetka ljudska veličina. Rajko Kušić bio je poznati paljanski džudista i učesnik olimpijskih igara u Moskvi 1980. godine. Iste godine bio je i studentski šampion svijeta na prvenstvu u Vroclavu. Pojedinačni šampion Jugoslavije bio je 1983. i 1986. godine, a sa judo klubom Bosna Kušić je bio dvostruki ekipni prvak Jugoslavije. U karijeri je osvojio 53 medalje i 24 pehara. Rajko Kušić poginuo je u septembru 1994. godine u saobraćajnoj nesreći u 39. godini. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano i toplo vrijeme. Sutra ujutru bit će svježe i maglovito, tokom dana pretežno sunčano i prijatno toplo. U Republici Srpskoj sutra ujutro svježe i pretežno vedro uz slabo izraženu oblačnost na sjeveru i istoku oko rijeka i po kotlinama ponegdje maglovito. Tokom dana pretežno sunčano i prijatno toplo vrijeme. Magla će se ponegdje zadržavati tokom prije podneva uz nešto svježije vrijeme u tim predjelima. Vjetar slab, sjeveroistočni i istočni. Dnevna temperatura danas se kretala od 19 do 24 stepena, dok će sutra biti u intervalu od 20 do 25. U utorak se nastavlja nadprosječno toplo vrijeme. Na sjeveru će biti pretežno sunčano, a na jugu i istoku umjereno oblačno uz sunčane periode. Dnevna temperatura vazduha od 21 do 26 stepeni. U srijedu pretežno sunčano uz malo do umjerenu oblačnost u prvom dijelu dana. Dnevna temperatura od 22 do 27 stepeni. U četvrtak će i dalje preovladavati pretežno sunčano vrijeme sa dnevnom temperaturom od 20 do 25 stepeni Celzijusa. Još jednom gledamo vijesti dana. Da li povećanje akciza znači razvoj ili još jedan udar na džepove građana? SDS protiv povećanja. Stevandić optužio SDS da izjednačio ISIL i Ravnogorski pokret. Dodik spriječiti prodaju zemljišta na granici Republike Srpske i Federacije BiH. U Čečevi kod Teslića održan prvi sajam domaćih proizvoda. Bombaški napad u Somaliji, 189 mrtvih. Vrijeme sutra sunčano i toplo. Poštovani gledaoci, toliko u novostima. Hvala vam za pažnju i prijatno večer.